Vezista Milan Lola Smiljanić novo je pojačanje OFK Beograda. On je na poziv potpredsjednika kluba Stefana Babovića pristao da dođe iz prve lige Crne Gore, gdje je nastupao za Mornar iz Bara i pređe u redove OFK Beograda koji se trenutno takmiči u trećem rangu, odnosno Srpskoj ligi Beograd. Iskusni vezista Milan Lola Smiljanić novo je pojačanje OFK Beograda. On je na poziv potpredsjednika kluba Stefana Babovića pristao da dođe iz prve lige Crne Gore, gdje je nastupao za Mornar iz Bara i pređe u redove OFK Beograda koji se trenutno takmiči u trećem rangu takmičenja, odnosno Srpskoj ligi Beograd.